U prošloj godini u Elektroprivredi Republike Srpske zaposlena je 601 osoba. I to je prema opoziciji razlog najavljenog poskupljenja struje od 19% u ovom BH entitetu. Ceh će naravno platiti građani. Privrednici već najavljuju da će radnicima morati smanjivati plate kako bi plaćali razliku po računima za struju. Ukoliko dođe do najavljenog poskupljenja struje, par penzionera u Republici Srpskoj će za struju izdvojiti u prosjeku 6 maraka više nego do sada, što je dovoljno za 6 veknih hljeba. Prosječna porodica će umjesto računa za struju i vodu moći da plati samo račun za struju. Na ovaj način će svi u Republici Srpskoj pomoći da Elektrodistribucija isplati plate stotinama novozaposlenih u samo prošloj godini. Žalosno, neočekivano, a očekivati je sva nova poskupljenja. Ja sam protiv poskupljenja. Šta mislimo, to je najgore nešto što je za penzionere. Mislim da je svakom građaninu jasno da je to samo na osnovu povećanja broja radnika u distribucijama. To mi svi koji znamo, a znamo dosta o distribuciji, da su primili radnika koliko im ne treba i sad da bi opravdali te plate koje ne zarađuju. Ja kao penzioner, ja i muž živimo od jedne penzije, vrlo male penzije. Osim ogorčenih građana, i opozicija u Republici Srpskoj je reagovala na najavljeno poskupljenje. Oni su upozorili da su preduzeća u sklopu Elektroprivrede zaposlila samo u prošloj godini stotine novih radnika, nakon čega je sama uprava priznala i precizirala da se radi o 600 novih ljudi. Crpi posljednje resurse, posljednje novčana sredstva da bi se održala na vlasti i u prethodnom periodu, rekao sam, izbornom periodu, ogromna količina novca je upravo isisana iz Elektroprivrede da bi se finansirala njihova predizborna kampanja. Elektroprivreda je zatražila od Regulatorne agencije za energetiku poskupljenje struje. Iz ove agencije su najavili da će cijena skočiti za 19%. Na to su reagovali i privrednici koji kažu da će snižavati plate radnicima jer neće moći da finansiraju razliku u cijeni struje. Potom su se oglasili iz Vlade Republike Srpske, pa je premijer Željka Cvijanović poručila da vlada neće dozvoliti drastično povećanje cijena struje.